Skaći kolatel je politički analitičar i čovjek sa ozbiljnim iskustvom rada u medijima i to ne samo domaćima, nego i, nego i etabliranim stranim novinskim agencijama. I možda ono što je najbitnije sa iskustvom rada u Balkanskoj sraživačkoj novinarskoj mreži koja je napravila velike stvari po mom sudu posljednjih godina na nekakvoj vrsti osvješćivanja ovih društava i uopće davanje nekog drugog konteksta koji nikad nije bio popularan unutar dominantnih narativa. E, imamo jednu vrlo kompleksnu temu o međunarodnim utjecajima e, na politiku unutar Bosne i Hercegovine na njen vanjsko-politički položaj i ako bismo otvorili razgovor s tim da je neupitno, bar iz moje perspektive, vjerujem da se svi slažemo oko toga, da je neupitno da Bosna i Hercegovina nije suštinski samostalna u vanjsko-političkim odnosima, e, Da li smatrate Da li se slažete sa mnom? Da li smatrate da je ovdje razvijena jedna vrsta kolonijalnog mentaliteta unutar zemlje i postoji li uopće danas nešto tako kao jedinstvena međunarodna zajednica? Pa da, činjenica je da Bosna i Hercegovina već jako dugo nije postojala kao zasebna država, već koliko, 600 nekih godina. Prvo za vrijeme vlasti otomanske, turske, pa onda austrugarske, pa onda poslije toga stare Jugoslavije, pa novije Jugoslavije, pa onda rat. I nakon rata čini se da mi jesmo upali u tu neku, u taj neki kolonijalni mentalitet gdje s jedne strane se vrlo često bunimo da drugi pokušavaju da upravljaju nama, a onda s druge strane gotovo na neki perverzan način želimo da se drugi bave nama i nažalost čini mi se da posebno u ovih zadnjih 20-25 godina da smo mi izgleda naučili ili smo počeli da vjerujemo kao narod da mi jesmo i treba da ostanemo u centru svjetske pažnje. A, a, a kao što a, se zna, a, svijet se drastično promijenio u ovih već posljednjih nekoliko i mjeseci i godina, tako da se tu ne samo Bosna i Hercegovina, nego i čitav Balkan u suštini već odavno ne nalaze ni blizu a, neke top liste a, prioriteta niti američke, niti evropske, a, pa ni ruske, pa čak ni turske a, strane politike. I u situaciji kada a, mi sami, znači niti naši politički predstavnici a, ni naši a, civilni predstavnici, ni sami građani a, ne znaju kako da urade a, i urede u zemlju za sebe, onda a, počinjemo uvlačiti i povlačiti za rukav neku Tursku, neku Rusiju, neku Ameriku, neku Evropsku uniju. Uh, i uh, imajući u vidu ovaj uh, dosta kaotičan, uh, dosta kaotičnu situaciju na međunarodnoj sceni, uh, čini mi se da mi tu samo još dodatno uvlačimo uh, te neke uh, zbunjoze i te neke konfuzije uh, u našu unutrašnju politiku koja je sama po sebi već i tekako kompleksna. Koliko su ljudi u Bosni i Hercegovini uopće, uopće svjesni te objektivne, potpune marginalnosti u međunarodnom porodku da u vanjskoj politici danas države Bosne i Hercegovine. To pitam zato što ste se, se sigurno i vi susretali a manje više svi koji ovdje žive sa onim utopijskim uh, utopijskim nadanjima nekih ljudi koje bi zaista htjeli da ovdje nešto funkcionira pa onda ono vječno kaže neće to dati Amerika ili neće to dati ovaj ili onaj. Ovaj. Koliko su ljudi uopće svjesni real, realno govoreći bez značajnosti ove države u vanjsko-političkom kontekstu? Pa, to bi moralo definisati sada na koje ljude mislimo, zato što, što barem ono što ja primjećujem u zadnje vrijeme, a, i to je neka možda čak i nova realnost koju nisam a, prije, barem ne na takav način primjećivao, je a, jedna, jedan, jedan a, totalni paralelizam a, unutar zemlje, paralelizam u razmišljanjima i u ponašanjima s jedne strane onoga što mi zovemo javnost, znači u to uključujem institucije, političare, medije, civilno društvo, a s druge strane građan. I ono što primjećujemo u zadnje vrijeme jeste da je građane Bosne i Hercegovine sve manje i manje briga šta se dešava bilo u zemlji, bilo van nje, ljudi pokušavaju da prežive ono kako znaju i umiju u ovoj a, dosta konfuznoj i svegoroj situaciji. A, a s druge strane onda imamo javnost koja se bavi tim nekim grandioznim pitanjima a, od izbornog zakona, Dejtovanskog ustava, a, eventualnih promjena tih ustava i tako dalje. A, I onda opet ko što smo već rekli svako vuče za rukav te neke svoje adute zato što nažalost naša politička scena već evo 20 ako ni 30 godina pokušava da održi ta jedan a, tu jednu priču ugroženosti gdje smo svi mi ugroženi gdje mi moramo da budemo ugroženi to jest treba da se osjećamo ugroženim a da bi nas onda neko branio znači neko od ovih vladajućih elita a njima naravno onda uh, u tome pomažu njihovi uh, međunarodni prijatelji, znači opet da li je to Turska, Rusija, Amerika, Evropska unija i tako dalje. Nije li to paradoksalno da e, manje više svaka od tri ove etnonacionalne cijeline u Bosni i Hercegovini, ako ih možemo tako promatrati, ima zamjerku, pa i nekakav, bez obzira bi je on realan ili iracionalan strah od vanjskog političkog utjeca nekog od faktora, da li neko ima strah od utjeca Rusije, neko od Amerike, neko od Njemačke, neko od Turske i tako dalje. Ali nije li paradoksalno, kad s jedne strane imate realan strah i čak vam smeta vanjskog politički utjeca jedne sile, da se vi tome ne želite oprijeti nekakvim samosvjesnom vlastitom pozicijom, nego istim oružjem e, pozivanja na isto tako neku stranu međunarodnu silu. Dakle, e, to je povuću paralelu sa nacionalizmom. Dakle, ako ste ugroženi ili se osjećate ugroženi nekog nacionalizma, ne bi li odgovor trebao biti internacionalizam, a ne svoj nacionalizam. Jer, jer, onda, ima, onda smo na terenu na kojem se sigurno gubi utaknuti. Uh, pa da, i mislim, to ima, ima ona stara, sad je li bosanska ili balkanska ovaj, poslovica ili pravilo uh, ne nemoj raditi drugom onom što, ono što ne voliš da tebi rade, a kod nas se to upravo radi. Znači, mi nipošto ne damo drugima da rade nama nešto, ali onda mi smatramo da je apsolutno u redu da to isto što mi ne dopuštamo drugima da nam rade, da mi radimo njima. I činjenica jeste da je naša, znači, kompletna javnost, da kažemo, je vrlo slojevita u tim nekim svojim paradoksima, gdje se onda i te opet raznorazni međunarni faktori pokušavaju uvući u naše lokalne igre. Međutim, opet moram reći, to je u zadnje vrijeme, ovaj, postalo vrlo zbunjujuće, mislim, čak i za ljude koji se bave time, imajući u vidu da, nažalost, kod nas su, je i dobar dio medija se uključio u ove raznorazne političke igre, dobar dio civilnog društva se uključio, to svako na svoj način, tako da je danas vrlo teško naći i pročitati ili čuti jednu dobru i kvalitetnu analizu A, bilo a, domaće političke scene, bilo međunarodne političke scene a, i mislim da je to jedan od razloga zašto a, sve više i više ljudi a, sve manje prati lokalne medije a, i a, najviše se prate oglasi za zapošljavanje u inostranstvu. Malo prije smo se složili oko toga da je Ovo, odnosno dijelomišno smo se složili iz, iz, iz njeću gdje, gdje, gdje sam imao nekakvu dopunu da je Bosna i Hercegovina praktično cijelu svoju povijest od srednjeg vijeka živjela u nekoj vrsti podaniškog odnosa ili neke dominantne strane sile. Međutim, postoji jedan period, a to je partizanska borba, i postoji socialistička Bosna i Hercegovina, bar ja to tako vidim, unutar koje su građani Bosne i Hercegovine zajedničkim naporima nešto za sebe izborili. Izborili su slobodu od fašizma, izborili su stvaranje jednog, bez obzira na činjenica tog jednog partijskih sistema i da ga ne treba idealizirati, ali su izborili jednu vrstu sajedničkog gledanja prema budućnosti vlastitim snagama. Dakle, čitav niz industrijskog nasljeđa, moderne, intelektualnog, institucionalnog se izgradio zapravo zaista e, od domaće inteligencije, od domaće politike, od bilo čega, što, od cijelog tog konteksta koji je tu bio, imate li dojam, i prvo uopće se slažete sa mnom oko ove teze, i drugo, imate li dojam da je baš zbog toga planski e, ubijeno socijalističko i antifašističko nasljeđe ili se pokušava ubiti da bi se ta samosvijest uništila, da bi se uništilo kulturno i bilo kako drugo pamćenje i da bi kolonijalni mentalitet prevladao. Puh, mislim, sada to jedno šestnaest pitanja u jednom. Ovaj, a, mislim, da pokušavam ukratko, redom, a, da, da odgovorim. A, što se tiče a, naše, da kažemo, te partizanske prošlosti, a, barem ja koliko ko znam, a, mislim ja sam rođen a, puno godina poslije, ali onako koliko sam ova, čitao u knjigama istorije, da je ipak znači dešavanja koja jesu se koja jesu bila i postojale inicijative uh, u Bosni i Hercegovini da su ipak uh, bile više u kontekstu Jugoslavije. Znači barem sam ih ja tako doživljavao da budem iskren. Opet kažem uh, nakon svega ovog što sam vidio u zadnjih 30 godina počeo sam uh, vrlo iskreno da sumnjam u istoriju uh, jer sam, uh, evo sada čitam ove knjige istorije, istoriju u kojoj sam ja učestvovao i vidim da dosta toga se ne slaže s onim što sam ja i vidio i doživio, tako da na neki način istoriju uvijek pišu pobjednici i u istoriji se uvijek nešto malo izostavi, nešto se malo doradi, tako da mislim da to što je bilo za vrijeme drugog svjetskog rata, antifašička borba, za vrijeme i poslije rata u svakom slučaju jeste, udarilo jedne jako dobre temelje za sve ono što se, za jedan dobar i kvalitetan život koji smo mi imali nakon drugog svjetskog rata, znači se posebno 60-ih, -70 70-ih. Međutim, očigledno da je tu također su postojali u tim dobrim temeljima su postojale ozbiljne rupe i ozbiljne nedostaci jer se ti temelji ne bi tako lako urušili kao što su urušili. I uh, ja mislim da je taj komunistički ili socijalistički, so, socijalistički režim, da on nije ubijen, on je de facto ubio sam sebe ili je na neki način, znači jedan dio tog režima je ostao iskren prema toj ideji, a dobar dio tog režima je samo uh, 90-ih, znači skinuo jednu dresove obuko drugih dresove, ističao na teren uh, pod nekim drugim nazivima. Ali, ovaj, no, ako, Bog da, poživim još koliko godina, život će, vrlo me interesuje a, kako će se ti svi naši nacionalizmi odvijati dalje i kako će njih istorija tretirati i da li će oni možda podijeliti istu sudbinu a, koje, je, recimo, ovaj, koji su oni dodijelili s tim socijalističkim ili komunističkim korijenjima. Mamo još dvije minute, pa ću vam postaviti još dva pitanja, Jedno koje se ne na ovo i jedno posljednje. Ovaj, vezano uz to, uh, zadnji dio odgovora, odnosno zadnje što sam vas pitao, kad stavimo na stranu ideologiji, partizansku borbu i sve, ovo je ipak zemlja koja je napravila u socijalističkom razdoblju vrhunska arhitektonska ostvarenja, koja je imala energoinvest, koja je imala Soko Mostar, koja je imala alumini, dakle koja je imala nevjerojatnu vlastitu pamet i bila je objektivno zasluženo samo pouzdana. Kako je to društvo došlo do te granice degradacije vlastitog samopoštovanja da stalno očekuje međunarodnu pomoć da će mu neko riješiti problem koji ima unutar zemlje. Pa ja nisam siguran da da tu postoji jedan odgovor uh, za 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 na to pitanje, mislim da je to više kombinacija svih ovih elemenata koje smo spomenuli, znači od takve istorije kakva je bila uh, do onda dešavanja 90-ih do uh, jednog sistema gdje uh, su se čak i neke istorijske, uh, istorijska dešavanja, kao što je, na primjer, uh, bitka na Kosovu, znači, totalno drugačije prezentirala i onda iskoristila za neke uh, sasvim drugačije priče. Uh, ali u suštini, uh, ono što je za mene uvijek bio najveći kvalitet, uh, posebno Bosni i Hercegovine, znači, na stranu uh, čitava bivše Jugoslavije, ali Bosne i Hercegovine kao jednog Uh, jedne specifične zemlje koja bukvalno uh, živi na granici civilizacije. I uh, ono što je za mene uvijek bilo jasno jeste da uh, u, u da kažemo dobrim vremenima je ta to naše bogatstvo bila naša bilo naš najveći kvalitet. A uh, u lošim vremenima je to isto je taj isti element bio naša naše najveće prokletstvo. Uh, ja se nadam da ćemo mi opet, znači, nakon svih ovih godina, uh, doći do sljedeće faze, do pozitivne faze, gdje ćemo opet prepoznati uh, da, da, da sve te naše različitosti nisu uh, naše proklestvo i naš problem, već naša prednost koja uh, ovu zemlju, malu zemlju, koja uh, se boji i možda zavisi ili ne zavisi od uh, i, i, i zemalja u rajonu i čitavog svijeta, ali u principu bez naš samih i, i naše svjesnosti i odlučnosti da izgradimo ovu zemlju kao svoj dom, a, niko drugi to ne može vrati.